Učenici muzičke škole Živorad Grbić u Valjevu nastavljaju šetnju stazama uspeha. Ovaj put pijanisti, gitaristi i harmonikaši pobrali su nagrade na međunarodnim takmičenjima u Aranđelovcu i Nišu, dok je na koncertu pod sjajem zvezda u Beogradskom etnografskom muzeju briljirao klarinetista Andrija Mirković, učenik prvog razreda srednje škole u klasi profesora Ljubiše Jovanovića. Zovem se Belušević Nemanja, učenik sam drugog razreda muzičke škole Živorad Grbić i u klasi Motis Dušice i na međunarodnom festivalu u Aranđelovcu osvojio sam prvu nagradu i zadovoljan sam tim uspjehom. Posvirao sam Johann Sebastian Bach arija i Dorenske svite. Sina Stepanović, učenica sam šestog razreda muzičke škole Živorad Grbić. U klasi sam kod profesorke Milanke Mišević. U martu mesecu bila sam na međunarodnom takmičenju u Šapcu gdje sam osvojila prvu nagradu, a krajem ovog meseca bila sam i na međunarodnom takmičenju u Nišu gdje sam osvojila drugu prvu nagradu. Konkurencija je bila veoma jaka i ja sam zadovoljna. Ja sam Ognjen Nenezić, učenik sam prvog razreda klase profesorke Milice Prodanović. I u sredu sam bio na takmičenju u Aranđelovcu i osvojio sam prvu nagradu. Svirao sam Bachov menuet, sonatinu G-dur Beethovenovu, majka paratidu A-mol i uvrtu, G-dike igru i Bozelman dokat. Ja sam Katarina Milosavljević, učenica sam šestog razreda muzičke škole Živorad Grbić u klasi profesora Dimitrija Tomića. Učestvovala sam na međunarodnom takmičenju mladih pijanista u Nišu, osvojila sam drugu nagradu. Veoma sam zadovoljna svojim rezultatama, zato što se to takmičenje smatra jednim od najjačih u Evropi. Također žiri je bio iz Beograda, to je profesor Aleksandar Serdar, ali bio je iz Nemačke, Amerike, Australije, Bugarske, tako da sam veoma zadovoljna osvojim rezultatom. Večeras, sa početkom u 19:30 u koncertnoj sali muzičke škole Živorad Grbić, bit će održan koncert muzike komponovane za gitaru, gde će se valjevskoj publici predstaviti koncertmajstor magistar Zoran Anić, a na repertoaru su dela Baha, Giulianija, Sora i Legnanija.